U iščekivanju pripremnih utakmica naše nogometne reprezentacije, Nogometni savez je organizovao svečanost na kojoj su nagrađeni oni koji su obilježili proteklu sezonu u Bosni i Hercegovini. Sinoć su na svečanosti organizaciji Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine proglašeni najbolji pojedinci BHT Premier lige u svim konkurencijama za prošlu sezonu. Za najboljeg igrača BH Premier lige naše zemlje za sezonu koja je završena proglašen je Zajko Zeba iz fudbalskog kluba Sloboda. Hvala mojim saigračima, hvala stručnom štabu, hvala klubu Slobodi, navijačima, ovo je veliki dio i njihovih zasluga ovdje. Puno mi znači, naravno, jer izabran sam od kolega igrača, trenera, tako da stvarno mi podstrek za dalje. Najbolji golman je Goran Karač iz šampiona Zrinskog, a najbolji strelac je Leon Benko iz fudbalskog kluba Sarajevo. Specijalne nagrade za ostvarene rezultate pripale su trenerima novog šampiona naše zemlje i pobjednika Kupa Vinku Marinoviću i Slavku Petroviću. Ovo je jedno veliko priznanje kako za mene, tako i za klub. I naravno da nije bilo igrača koji su dali jedan svoj maksimum tokom sezone, gdje smo imali jedno maksimalno poštovanje, vjerovali jedne u druge i došli do ovoga do čega smo došli. Zahvalio bih se svojim saradnicima u stručnom štabu, također upravi kluba koja nam je omogućila maksimalne uslove. Najbolji golman u ženskoj premijer ligi je Almina Hođić iz SFK 2000, dok je njena saigračica Armisa Kuć najbolja nogometašica. Zadovoljna sam, ovo će meni biti postavi da još više treniram i radi. Iskoristila bih priliku da se zahvalim mojim saigračicama i mojoj trenici Samiri Horan, bez kojih ne bi postiglo sve ovo. Bahrudin Omerbegović iz malonogometnog kluba Centar je najbolji golman premijer futsal lige Bosne i Hercegovine, dok je najbolji igrač Srđan Ivanković iz redova vicešampiona Mostar SG Staklorada. Nagrada za fair play pripala je stolačkom sudiji Darku Obradoviću, koji je spasio život mladom fudbaleru Olimpika u utakmici protiv Zrinskog u Mostaru.